Pozitivci naši dragi, pozdrav svima. Evo, prikupili smo još nešto vijesti za vas. Ove sezone Fox TV namjerava da objavi čak 3 ljetne serije. Prva je Čuvaj to u tajnosti sa Halitom Ozgurom Sarijem i Sin Unsal. Druga je Ljepša od tebe sa Cemre Bajsel i Burakom Čelikom, a glumačkoj ekipi umeđu vremenu se pridružio i Tardu Flordun. Ako se sjećate, on je igrao u Šekerzadi, odnosno seriji 1001 noć Kerema. On će dati život vođi mafije Tariku. I treća serija na Foxu koja će ići ljetna, Prašnjava obala u režiji Semiha Bagija. O njoj se ništa više ne zna osim naziva. A serija Nasmiješi se svojoj sudbini počinje 27. aprila, također na Foxu, dakle to je već iduće sedmice, emitovaće se srijedom. Birsen Altuntaş najavljuje da će Fahriye Evgen napustiti seriju Alp Arslan, Veliki Selđuci, to će se desiti na kraju ove sezone. A Fahri je nedavno, kao i tata Burak, objavila fotografije sa rođendana svog sina Karana. Prije nekoliko dana dječak je slavio rođendan i evo fotografija. A Afra Saračoglu vraća se na ekrane u novoj seriji Star TV-a koju priprema OGM Pictures. Serija će se zvati Iz Antepa. Snimanje serije koja priča priču o porodici iz Antepa počet će razumljivo u Antepu, a nastavit će se u Istanbulu. Turska štampa izvještava da su Melisa Asli Pamuk i Selahattin Paşalı dobili ponudu da igraju glavne uloge u TV seriji Buđenje prema klasičnom romanu, klasiku Namika Kemala. Režija je pod palicom Hilal Saral, međutim, umeđu vremenu Birsel Altuntaş je demantovala ovo pisanje turske štampe da će oni igrati. Vidjet ćemo ko će se naći u glavnoj ulozi. U svakom slučaju, serija se priprema očigledno. A glumica Nurgul Yesilçay ima malih problema sa zdravljem. Ona se naime onesvijestila na sceni na početku predstave Noć u baru. Zvanični razlog incidenta je nizak krvni pritisak i preopterećenost. Predstave su pomjerene, a podsjetimo, prije nekoliko sedmica Nurgul je izgubila kontrolu i doživjela nesreću. Želimo joj brzo ozdravljenje. A poznati novinar Sina Kologlu javlja da su njegovi izvori potvrdili da je Pinar Deniz dobila vrlo primamljivu i vrijednu ponudu od Disney Plus platforme, ali kažu to neće narušiti njen ugovor o radu u TV seriji Presuda Jargi, koja će se nastaviti i sljedeće sezone. Međutim, novinar napominje da je situacija u ovom sektoru vrlo neizvjesna i svakog trenutka mogu slijediti iznenađenja, pa i tada Pinar prekine snimanje Jargija. Inače, serija kanala D Presuda Jargi napravit će finale sezone u 34. epizodi, a u septembru serija se vraća na ekrane sa drugom sezonom. Jako dobra serija, za one koji ne znaju, vrijedi pogledati. Još jedna glumica napušta seriju, to je Sila Turkoglu. Ona glumi u dnevnoj seriji kanala 7 Amanet. Kažu da će najvjerovatnije Sila napustiti glumačku ekipu serije na kraju ove sezone. A Burak Joruk i Ilajda Ališan, junaci predstojeće ljetne serije koja će se zvati Zaljubit ćeš se, okupili su se nedavno na čitanju scenarija. Evo fotki. Kada je Neslihan Ategul tokom jednog intervjua nedavno sa divljenjem pogledala svog supruga, novinari su prokomentarisali: ti ga uvijek gledaš takvom ljubavlju. O ovome se dosta priča i na društvenim mrežama. A Neslihan je odgovorila: kako da ne gledam takvu osobu? Glumica je negirala glasine da je trudna. Neslihan Ategul je netaktičnim novinarima odgovorila i na pitanje o trudnoći. Rekla je: ako se to dogodi, rado ćemo vas obavijestiti. A izvještaji kruže da je poznata producentska kuća Ai Yapim stekla prava za snimanje remake-a kultne američke tinejdžerske omladinske serije Beverly Hills. Ovaj projekat je planiran za televiziju, a ne za platformu.
Ovo je veoma neočekivano, mnogi su se iznenadili otkud to. Čini se da će biti vrlo zanimljivo revidirati ovaj projekat u turskoj interpretaciji. Šta vi mislite? Da li ste uopšte gledali originalnu verziju Beverly Hillsa, Brandona, Brandu, Dilana, Kelly i ostale? Pišite u komentarima kako vam se uopšte dopada ova ideja. A snimanje serije za Fox, Ljubav, osveta, logika, Foxove serije, konačno je zvanično završeno. Evo ekipe koja se fotografisala na kraju. Serija je bila ljetna, ali je potrajala. Fox će umjesto nje, umjesto serije Ljubav, logika, osveta, petkom emitovati novu seriju Dobrota. Premijera će biti već 29. aprila. Serija Dobrota u produkciji Medijapima i u režiji Murata Osturka rađena je prema južnokorejskoj seriji Kraljičina kuća. U njoj glume uspješna imena kao što su Hatidže Šendilj, Ismail Demirđi, Sera Kutlubej, Perhan Savaš. U seriji Neslihan, koju igra Hatidže, ima sjajan i zavidan život, ali samo spolja. Iako Neslihan vjeruje u ovu iluziju i misli da živi savršenim životom, saznaje da je osoba koja najviše vjeruje u životu, a to je njen suprug Ismail, već duže vrijeme vara. Šta više, vara je sa Damlom, koju je ona kao sestra. Svo kamenje na koje gazi se pomira u tom trenutku i Neslihan mora da preispita i reinterpretira dobro i loše i da poslaže sve prioritete kako bi ponovo ustala i borila se za sebe, za svoju porodicu, za svoju djecu. Eto, uskoro, dakle, i ta nova serija. A u ovom videu od nas toliko. Pratite nas za još. Bye bye.